Osim na lokalnom, problemi su i na državnom nivou. Nakon otvorene podrške Dodiku i njegovoj separatističkoj politici, Rusija je kao članica Vijeća za implementaciju mira zvanično prekinula finansiranje OHR-a. Iz Ureda visokog predstavnika je saopšteno da Rusija više neće učestvovati ni na sastancima Vijeća za implementaciju mira. Iz ambasade Rusije poručuju da su finansiranje obustavili jer je Rusija isključena iz donošenja odluka, te da su spremni obnoviti saradnju sa visokim predstavnikom Schmidtom ukoliko i kada za tu funkciju dobije neophodnu saglasnost Vijeća sigurnosti UN-a.